Sportski pozdrav, kick ili front kick. 3 vrste možemo koristiti za obranu ili za napad. Prvi, tip u nogu. Drugi, tip u tijelo. Treće, bum, tip u glavu. Najvažniji je tajming, distanca između mene i protivnika. Noga se prvo diže skrčena, nakon toga ispružim i guram. Još jednom, noga, tijelo, hop, glava, hop. Ruke gore cijelo vrijeme. Sad ću vam pokazati kako vježbati tajming na vreći. Vreća se ljulja, svaki put kad dođe prema meni, tip, i opet gurnem, tip, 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 tip. Mogu vježbati tip i da ne spustim nogu, na primjer. Tip, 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 noga ili tijelo. Tip, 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 tip. Sportski pozdrav.